U okviru ovogodišnje kampanje za borbu protiv raka kože Euromelanom širom Srbije bit će organizovani besplatni dermatološki pregledi za građane. Od 9. do 11. maja bit će otvoren specijalni besplatni broj 0800-222-888 u periodu od 8 do 20 sati za zakazivanje dermatološkog pregleda. Pregledi će moći da se zakažu za 16. maj i to u mestu koje je najbliže pacijentu. I ove godine Opšta bolnica Valjevo nalazi se na spisku ustanova gde će se obavljati preventivni pregledi. Ciljevi kampanje Euromelanoma su besplatni pregledi kože koji bi omogućili rano otkrivanje raka kože i otkrivanje osoba koji imaju povećani rizik za obolevanje od raka kože. Medijska kampanja Euromelanoma 2016 usmerena je ove godine na edukaciju građana o bezbednom boravku na suncu. Opasnost od sunca izuzetno velika. Znači, sunčanje jako opasno jer je upravo to najrizičniji i najopasniji faktor koji dovodi do malignog melanoma. Naročito je opasno kod ljudi koji imaju svetao bioten i koji su imali opekotine od sunca u detinjstvu i adolescenciji, a naročito su izložene opasnosti osobe koje imaju, znači, pegice, plavu kosu, riđu kosu, plave oči i izrazito beo ten. Mada i drugi, svi ostali, znači, ljudi koji se mnogo izlažu suncu ili idu u solarium, znači, solarium je isto izuzetno opasan faktor rizika koga treba izbaciti. Istraživanje je pokazalo da se najmanje 40% građana Evrope ne štiti od sunca, a da se samo 14% štiti tokom cele godine. Moto kampanje je "Sunce sija svuda, ne samo na plaži", kako bi se skrenula pažnja da se od štetnog UV zračenja treba štititi i tokom boravka u gradu, na sportskim aktivnostima, tokom bavljenja poljoprivredom i baštovanstvom. Sunce je svuda oko nas, a odeća, šešir, naočare za sunce, nanošenje krema na otkrivene delove tela, izbjegavanje boravka na direktnom suncu kada je njegovo zračenje najintenzivnije, smanjit će rizik od oštećenja kože i očiju. Porast broja obolelih od melanoma je uočen u posljednjih 20 do 25 godina. Već 1996. godine u našem specijalističkom udžbeniku taj broj je bio označen kao mnogo veći u odnosu na ranije decenije i godine, tako da mi uključujemo, znači, cifru od 20 do 25 godina gde je izrazito pojačan broj obolelih od upravo ovog malignog tumora kože. Dermatolozi pozivaju građane da se informišu kako da bezbedno borave na suncu, da pregledaju svoju kožu i jave se bez odlaganja lekaru ukoliko primete nešto sumnjivo. Malignih tumora kože ima više vrsta. Melanom je jedan od njih, maligni melanom. On je i najmaligniji zato što ovaj tumor može da daje sem metastaza u regionalne limfne čvorove i udaljene metastaze, znači u neke organe našeg tela, u kožu i podkožno tkivo. Vrlo su opasne ove udaljene metastaze gde pacijent praktično oboleva kao i oni pacijenti koji obole od nekog visceralnog karcinoma. Zato bih apelovala na sve naše građane da se uključe u ovu akciju. U okviru kampanje biće uključeno 53 državne i privatne zdravstvene ustanove u Srbiji i 135 dermatologa. Očekuje se da će biti pregledano oko 2000 pacijenata. Na osnovu dosadašnjih iskustava, u ovakvim kampanjama kod čak 10% pacijenata budu otkrivene promjene koje mogu da budu znak pojave raka kože. Histopatološkim pregledom mi odmah dobijamo podatak da li pacijent boluje od toga ili ne boluje. Znači, kada se napravi biopsija i kada se uradi taj histopatološki pregled kože, mi pod mikroskopom histopatolog odmah uoči da li su ćelije maligne ili nisu maligne, piše šta vidi pod mikroskopom, mi dobijamo taj izveštaj od histopatologa i na osnovu toga mi tačno znamo da li je naš pacijent oboleo od malignog melanoma ili nije.
Udruženje dermatovenerologa Srbije pokrenulo je inicijativu za ograničenje upotrebe solarijuma za mlađe od 18 godina, a dobijena je podrška relevantnih državnih organa, pa je počeo rad na implementiranju ove zakonske odredbe u odgovarajuće zakonske okvire. Kampanja je organizovana od strane Udruženja dermatovenerologa Srbije u saradnji sa Intersekcijskim odborom za melanom Srpskog lekarskog društva pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Srbije.